Dobrodošli na kanal. Prijavite se. Klik na subscribe. Vernici Srpske pravoslavne crkve danas slave svetog apostola Tomu, krsnu slavu velikog broja vernika širom sveta. Tomindan ili slava svetom apostolu Tomi je jedna od prvih jesenjih slava u vernika Srpske pravoslavne crkve. Ukoliko Tomindan padne u mrsni dan, kao što je današnji ponedeljak, trpeza je obavezno mrsna u Srba širom sveta. Srbi za svetog Tomu pričaju kad su sveci delili uloge da je on uzeo pečat od oblaka, ali ne donosi oluju već dragocenu kišu. Veruje se da sveti apostol Toma, ako se naljuti, može jednog dana da donese veliki potop, ali kako ga nadgleda presveta Bogorodica, to neće biti uskoro. Tomindan se slavi kao krsna slava, a najčešće ga slave dunđeri i drvodelje kao esnavsku slavu, pa na taj dan ništa ne rade. Ovog apostola zovu i neverni Toma, jer nije poverovao u vaskrsnuće Gospoda, pa se Isus Hristos ponovo javio učenicima, a Tomi posebno obratio da pruži ruku i dodirne mu rebro, tako da više ne bude neveran. Toma nije bio samo neveran, već je i sa vremenom imao problema. Ostalo je zapisano da je jedini od apostola zakasnio na pogled presvete Bogorodice, pa je na njegovo insistiranje otvoren grob. Tada se vidjelo da je njen grob prazan, da se Bogorodica vaznala na nebo i da je u grobu ostao samo sveti pokrov, koji je kasnije prenesen u crkvu u Carigradu.